Koliko su učenici Pirotske gimnazije uspešni, govori sledeći podatak. 94 učenika svih razreda tokom školske godine učestvovalo je na brojnim republičkim takmičenjima. Tradicionalno se organizuje prijem i mogu slobodno da kažem da mi tradicionalno svake školske godine imamo veliki broj učenika na takmičenjima svih nivoa. Danas priređujem prijem za učenike koji su učestvovali na takmičenjima državnog odnosno republičkog nivoa. Naglasio bih da smo imali takmičare iz svih oblasti koje se izučavaju u školi, od srpskog jezika preko stranih jezika, matematike, fizike, biologije, istorije, pa do sporta. Ove godine je 94 naših učenika bilo na takmičenjima republičkog nivoa, osvojili su i značajne nagrade i neki su zahvaljujući tome oslobođeni dela prijemnog ispita, odnosno polaganja dela prijemnog ispita. Milanu Stojanoviću današnji prijem puno znači. On i ostali učenici danas nisu skidali osmehe sa lica. Učenik sam trećeg razreda i ove godine bio sam na takmičenju iz književnosti. Na književnoj postojali su dva, tri takmičenja iz književnosti. Ja sam bio na takmičenju za talente u Kragujevcu, na Republičku. Kakve si rezultati postigao? Postigao sam 7. mesto u Republici, a na regionalnom takmičenju u Nišu moj rad je proglašen za stavljanje na 2. mesto. Tako da je bilo je odlično i lepo i jedno novo iskustvo. Nekoliko stotina učenika gimnazije učestvovalo je pored republičkih na opštinskim i okružnim takmičenjima.